Dugogodišnja dobra saradnja stalne konferencije gradova i opština Saveza gradova i opština Srbije, kojim predsedava opština Paraćin i pokrajinskog sekretarijata Vojvodine za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, potvrđena je zvanično u okviru još jednog radnog sastanka predstavnika obe strane potpisivanjem sporazuma o saradnji. Dosadašnja neformalna saradnja bila je dobra, a njenom formalizacijom će sigurno biti uspešnija, ocenio je potpisnik tog dokumenta u ime stalne konferencije gradova i opština predsednik Saša Paunović. Mi smo imali neformalnu saradnju sa pokrajinskim sekretarijatom za lokalnu samoupravu, ali dakle ipak je bitno imati formalne sporazume zbog učešća naših predstavnika u dakle radnim grupama koje formira pokrajina i obrnuto učešće pokrajinskih dakle predstavnika u telima stalne konferencije, i ta formalna saradnja je jako važna jer će nam omogućiti da stalna konferencija bolje zastupa interese lokalnih samouprava s teritorije Vojvodine. Mi smo, kažem, i do sada činili, ali ipak kroz formalnu saradnju to je daleko, daleko bolje. Stalna konferencija gradova i opština je jedan od važnih činilaca onog što u cilju razvoja lokalnih zajednica, unapređenja kvaliteta života građana i potpunije ostvarivanje njihovog prava na lokalnu samoupravu, rade pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i državno ministarstvo za lokalnu samoupravu. Svakako moramo nastaviti proces dalje modernizacije rada lokalne samouprave kroz dalje poboljšanje komunikacije građana sa lokalnim samoupravama uz otvaranje uslužnih centara, call centara kojih ima dovoljno u Vojvodini, ali ih i dalje nema svaka opština i na tome mora da se radi. I sa druge strane, razvojna komponenta, dalja pomoć pri pisanju strateških dokumenata, pri pisanju projekata, ali i jedan ozbiljan zahtev od lokalnih zajednica da pripreme u što većoj meri plansku dokumentaciju, projektnu dokumentaciju, jer u onom momentu kada u većoj količinu budu raspoloživi novci Evropske unije, u tom momentu neće biti dovoljno imati ideju, nego će se morati imati vrlo jasni planovi sa pripremljenom planskom dokumentacijom. Međuopštinska saradnja predstavlja, rekao bih, najveći izazov za sve nas, jer neujednačenost lokalnih zajednica jeste jedan od loših primera u ovom momentu za celu našu zemlju. Rezultati rada u pogledu modernizacije opštinskih službi kao servisa građana u rešavanju problema i podizanju kvaliteta života zajednice postignuti u opštini Paraćin su ohrabrujući i mogu poslužiti kao dobar primer modernih standarda drugim lokalnim samoupravama kroz međuopštinsku saradnju, ocenjuje Stantić. Nije slučajno verovatno da je predsednik takođe iste opštine i mislim da je to jedan dobar primer. Ono što nije dobro je da nemamo dovoljno tako dobrih primera, i to je ono malo pre o čemu sam govorio, o tom međuopštinskom povezivanju. Dakle, Paraćin je opština koja može neke svoje standarde, koje je usvojila neke svoje dobre primere prakse ustupiti opštinama u okolini, pomoći im na neki način da zajedničkim projektima naprave nešto dobro i za svoje građane i građane susednih opština. Opština Paraćin je kroz saradnju sa pojedinim lokalnim samoupravama usvajala određeno pozitivno znanje i iskustva i spremna je da svoje standarde prenese drugima. Paraćin je sarađivao sa drugim opštinama, dakle on je od drugih opština usvajao ona znanja i iskustva koje su se pokazala pozitivnim u tim sredinama, a takođe Paraćin je prenosio ona znanja koje smo mi stekli, dakle radom na lokalnom nivou u saradnji s građanima, tako da i druge opštine koriste naše iskustva za unapređenje rada u svojim lokalnim sredinama. Glavni zajednički zadatak pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu i stalne konferencije, definisan sporazumom, bit će podsticanje i usklađivanje saradnje pokrajine sa lokalnim samoupravama na njenoj teritoriji, regionalne, međuopštinske i prekogranične saradnje. Pored praćenja i analiziranja stanja u lokalnim samoupravama, zajednička obaveza bit će i pružanje stručne pomoći i podrške da bi lokalne samouprave bile efikasnije i održive u skladu sa evropskim standardima.